Metilen plavo, metiltinium hlorid je jedna od najstarijih organskih boja ikada proizvedenih. 1876. godine njemački hemičar Heinrich Karo, šef istraživanja u najvećoj svjetskoj hemijskoj kompaniji BASF, prvi je sintetizovao ovu čistu plavu boju za bojenje vune u tekstilnoj industriji. Međutim, nije prošlo dugo pre nego što su medicinski istraživači otkrili upotrebe metilen plavog daleko izvan bojenja tkanina. Ogromna i široka primjena metilen plavog iznenada je prešla iz tekstilne industrije u medicinu. Godine 1880. mikrobiolog Robert Koch je pionirski koristio metilen plavo za bojenje ćelija i mikroba radi lakše vizualizacije pod mikroskopom. Kao boja u mikroskopiji metilen plavo može pomoći naučnicima da razlikuju mrtve ćelije od živih ćelija. Također im može pomoći da proučavaju unutrašnje komponente ćelija tako što ističe njihove anatomske strukture. Koch je počeo da koristi metilen plavo za bojenje bakterija koje uzrokuju tuberkulozu kako bi bolje razumeo ovu bolest, a poljski patolog Czesław Czescinski koristio za bojenje parazita koji uzrokuju malariju kako bi bolje razumeo malariju. Ne samo da je metilen plavo sposoban da oboji parazita koji uzrokuje malariju, već je i otkriveno i da je sposoban da ga ubije, što je primijetio njemački lekar i Nobelovac Paul Ehrlich. Godine 1891. Ehrlich je objavio studiju slučajeva od 2 pacijenta sa malarijom koji su navodno izliječeni pomoću metilen plavog. Njegova upotreba za liječenje malarije donijela je metilen plavom čast da postane prvi farmaceutski lijek u istoriji. Tokom Drugog svjetskog rata metilen plavo je davano vojnicima kao lijek protiv malarije. Njihov plavi urin bio je koristan za lekare kao sredstvo da znaju da li su se pridržavali svojih režima liječenja metilen plavim. Žalbe vojnika iz Drugog svjetskog rata i pacijenata na metilen plavo zbog bojenja urina u plavo ubrzo su stimulisale prelazak na druge lijekove za liječenje malarije. Međutim, savremena istraživanja su oživjela interes za korištenje metilen plavog kao antimalarika i danas se smatra jednim od najučinkovitijih lijekova za ovu bolest. Dok je proučavao metilen plavo u svom laboratoriju, Ehrlich je primijetio da se brzo koncentrisalo u mozgu kada je ubrizgano životinjama. Ovo daje lijeku ogroman potencijal za stanja koja uključuju mozak, što ćemo detaljnije istražiti u narednim poglavljima. Metilen plavo je jedan od prvih lijekova korištenih za liječenje pacijenata sa psihozom krajem 19. vijeka. Proučavano je za bipolarni poremećaj 1980-ih. Od tada se istražuje njegov potencijal za upotrebu kod demencije i drugih neurodegenerativnih poremećaja. Jedna od zapanjujućih sposobnosti metilen plavog je da selektivno cilja obolela tkiva u telu, što je bila još jedna Ehrlichova observacija. Iako zdrava tkiva mogu imati koristi od metilen plavog, ćelija sa najvećom metaboličkom disfunkcijom dobijaju pomoć prve. Inspirisan svojim istraživanjem o metilen plavom, Ehrlich je skovao termin magični metak koji se i danas koristi. 1940. i 1950. redox test metilen plavo korišten je za određivanje svežine mlijeka tako što se indirektno otkriva koliko kiseonika ima u mlijeku. Dodajte nekoliko kapi metilen plavog u čašu mlijeka i metilen plavo će se polako dekolorisati u zavisnosti od količine kiseonika u njemu. Što manje kiseonika, što je bliže kvarenju, brže će nestati plava boja. Iako u određenom smislu mlijeko nikad zaista
ne pokvari, fermentira u druge ukusne i hranljive proizvode poput jogurta i sira. Ljudi koji kupuju mlijeko uglavnom žele da bude sveže i nefermentisano. Dakle, u ovom kontekstu smatra se pokvarenim kada se potroši kiseonik, a žive ćelije u njemu su prisiljene da počnu proizvoditi energiju fermentacijom bez kiseonika umjesto oksidacijom sa kiseonikom. Tri načina na koje metilen plavo inhibira azot oksid. Inhibira sintezu azot oksida, disasocira azot oksid od enzima citohrom C oksidaza, eliminacija postojećeg azot oksida. Efekti metilen plavog na metabolizam: povećava potrošnju kiseonika i proizvodnju ATP-a, povećava potrošnju glukoze, povećava odnos NADH, smanjuje proizvodnju mliječne kiseline, djeluje kao snažan antioksidans, slično vitaminu E, inhibira monoamin oksidazu MAO, djeluje kao alternativni nosilac elektrona u mitohondrijskom elektronskom transportnom lancu. Efekti metilen plavog na hormone: inhibira prolaktin, inhibira estrogen, povećava hormone štitne žlezde i smanjuje TSH, povećava testosteron. U posljednjih nekoliko godina istraživanja o upotrebi metilen plavog su naglo porasla. Nikada u istoriji nije bilo više interesovanja i objavljenih naučnih radova koji uključuju metilen plavo. Kako istraživački voz nastavlja da se kreće, naučnici otkrivaju sve više i više primjena metilen plavog koje mogu bezbedno i efikasno koristiti za mnoge patološke bolesti. Svijet sve više shvata da su sve bolesti metaboličke prirode i da metilen plavo selektivno cilja ćelije i tkiva sa disfunkcionalnim metabolizmom. Samo je pitanje vremena kada će metilen plavo biti prepoznat kao jedan od najmoćnijih lijekova ikada otkrivenih. Sada kada ste se upoznali sa metilen plavim, vrijeme je da otkrijete neke od izvanrednih stvari koje metilen plavo može učiniti za vaše zdravlje, tako što ćemo se upustiti u naučna i klinička istraživanja. Evo moje zvanične liste top 10 koristi metilen plavog. Protivotrov za trovanje hemikalijama i predoziranje. Najbolji antimalarijski lijek ikada otkriven. Ratnik protiv virusa. Zaboravite demenciju. Metilen plavo za Alzheimerovu i Parkinsonovu bolest. Poboljšanje kognicije. Mozak koji povećava snagu. Depresija više nema. Nada za autizam, sjajan analgetik, zdravije srce, metilen plavo protiv raka. Oko 1930. godine Matilda Moldenhauer-Brox predložila je korištenje metilen plavog kao protivotrova za trovanje cijanidom i ugljen monoksidom, što je proizašlo iz niza studija koje je sprovela na životinjama. Od tada žrtve trovanja cijanidom u jedinicama intenzivne nege širom svijeta uspješno se leče metilen plavim. Ali metilen plavo djeluje kao protivotrov za mnogo više od samog trovanja cijanidom i ugljen monoksidom. Važno je razumjeti da trovanje hemikalijama izazivaju stanje u telu zvano methemoglobinemija, koje je jedino stanje za koje je metilen plavo dobio odobrenje FDA za liječenje. Kada shvatite ovo stanje i kako metilen plavo može da ga izleči, shvatit ćete njegovu vrijednost kao protivotrova za praktično sva trovanja hemikalijama i zašto se često koristi u bolničkim hitnim sobama za ovu primjenu. Methemoglobinemija je poremećaj krvi koji se javlja kada hemoglobin sadržan unutar
krvnih zrnaca postane oksidovan i izgubi sposobnost prenosa kiseonika. Oksidovani oblik hemoglobina zove se methemoglobin, otuda i naziv methemoglobinemija. Prisutnost visokih nivoa methemoglobina u krvi dovodi do hipoksije tkiva. Bez kiseonika azot oksid i kaskada stresnih hormona i proinflamatornih signala se povećavaju, a energetski dotok tela se praktično isključuje. Simptomi methemoglobinemije. Uobičajeni simptomi methemoglobinemije uključuju plave vrhove prstiju, cijanoza, otežano disanje, dispneja, konfuziju, napade, komu i metaboličku acidozu. Čokoladna smeđa krv je još jedna od karakterističnih osobina methemoglobinemije. Uzroci methemoglobinemije: cijanid, ugljen monoksid, natrium nitrit, paracetamol, formaldehid, farmaceutski lekovi, žurka droga, lidokain, benzokain i drugi anestetici, teški metali poput aluminijuma, bakra, kadijuma, fluor koji se nalazi u pastama za zube, proizvodi za čišćenje domaćinstva na bazi hlor dioksida, hemikalije koje se nalaze u šamponima, dezodораnsima i sapunima iz drogerije. COVID također može izazvati methemoglobinemiju. Lečenje methemoglobinemije metilen plavim. Kad se pacijenti u hitnoj službi sa methemoglobinemijom leče metilen plavim, on djeluje kao snažan protivotrov, pretvarajući methemoglobin nazad u hemoglobin, obnavljajući njegovu sposobnost prenosa kiseonika. Zatim kiseonik može biti transportovan kroz telo do ćelija i tkiva gdje je potreban. Kad se upotreba kiseonika obnovi, svi simptomi koje pacijent doživljavaju tada se rješavaju. Većina medicinskog osoblja koja primjenjuje metilen plavo za trovanja hemikalijama i predoziranja nije svjesna da vrijednost metilen plavog kao protivotrova seže mnogo dalje od njegove sposobnosti da pretvori oksidovani hemoglobin nazad u njegov regularni oblik. U studiji iz 2018. godine koja je ispitivala upotrebu metilen plavog za trovanje cijanidom, naučnici su napisali njegov zaštitni efekat izgleda da su povezani sa jedinstvenim svojstvima ovog redoks boje koja u zavisnosti od doze može direktno suprotstaviti nekim posljedicama metaboličke depresije izazvane cijanidom na ćelijskom nivou. Drugim riječima, metilen plavo je korigovao defektni ćelijski metabolizam izazvan otrovom. Pre metilen plavog klasičan tretman za malariju bio je spoj zvan kinin, koji je alkaloid sadržan unutar kore drveta cinčona, poreklom iz Južne Amerike. Kora drveta cinčona prvi put je korišćena za liječenje malarije u Europi tokom 15. vijeka. Zanimljivo je da gazirani napitak poznat kao tonik voda sadrži kinin, koji neki ljudi piju za ublažavanje grčeva u nogama. Ako možete podnijeti gorko-slatki ukus tonik vode između kinina, glukoze i ugljen dioksida sadržani u njoj, imate osvježavajući i lekovit napitak. Nakon otkrića i sinteze metilen plavog, iznenada je lijek za malariju mogao biti proizveden u velikim količinama u laboratoriji bez potrebe za mukotrpnim izolovanjem iz kore biljke koja je dostupna samo u Južnoj Americi. Ovo je predstavljalo kvantni skok u liječenju malarije i medicini.
Međutim, pošto metilen plavo boji usta i obično daje plavkasto zelenu boju urinu, naučnici su počeli da menjaju molekularnu strukturu metilen plavog, pokušavajući da uklone boju dok zadržavaju njegove lekovite osobine. Možda ste čuli da lekari govore o upotrebi hidroksihlorokina kao efikasnog leka protiv virusa pandemije COVID iz 2020. Ispostavlja se da je hidroksihlorokin izveden iz metilen plavog. Metilen plavo je njegov osnovni spoj što otkriva potencijal metilen plavog za lečenje COVID-a i drugih virusa. Jedan od izazova sa lečenjem malarije je što paraziti malarije poput Plasmodium falciparum pokazuje povećanu otpornost na uobičajene antimalarijske lekove. To je postaklo naučnike poput profesora Olafa Mullera da ponovo razmotre upotrebu metilen plavog kao antimalarika. Eksperiment sa ćelijskim kulturama pokazuje da metilen plavo ima izuzetnu antimalarijsku moć pri niskim dozama. Možda najvažnije eksperimenti pokazuju da je otpornost na metilen plavo također vrlo niska. Nova generacija istraživanja metilen plavog kao antimalarijskog agensa dokazala je da nijedan lek čak ni ne dolazi blizu snazi ili efikasnosti metilen plavog protiv malarije. Životni ciklusi parazita, bakterija, gljivica i virusa su svi ugroženi u prisustvu metilen plavog. Kada se koristi u kombinaciji sa svetlosnom terapijom, metilen plavo ispoljava još veće antimikrobne efekte protiv bakterija poput Escherichie coli i drugih, uključujući sojeve otporne na lekove, protiv gljivica kao što je Candida i protiv mnogih uobičajenih virusa, uključujući Zika, zapadni Nil, ebolu, hepatitis i HIV. Godine 2019. naučnici su davali pacijentima sa Alzheimerovom bolešću 8 mg, 16 mg metilen plavog dnevno dok su pratili funkciju njihovog mozga. Posmatrali su kako tretman metilen plavog zaustavlja Alzheimerovu bolest u njenom toku. Tretman sa 8 mg do 16 mg metilen plavog dnevno smanjio je kognitivni pad za više od 85%. To je izopačeni način medicinske profesije da kaže da je metilen plavo efikasno zaustavio AD u svom toku ili barem njegove kognitivne simptome, što je suština ove bolesti. To je ipak vrsta demencije, možda jednako važno, otkrili su da lekovi koji su trenutno odobreni za upravljanje simptomima AD ometaju terapeutski benefit metilen plavog kada se zajedno primjenjuju sa njim. George Dinkov. Kada terapija zaustavi kognitivni pad za 85% tokom 65 nedelja, kao što je to bio slučaj u studiji, u kom trenutku možemo reći da je izliječila pacijenta? Ako je vaš odgovor 100%, onda je metilen plava možda što bliže leku koliko je moguće. Doza lečenja za demenciju za one koji su zainteresovani za korištenje metilen plavog za Alzheimerovu bolest. Važno otkriće iz studije je da doza od 200 mg metilen plavog nije imala veći efekat od mnogo manjih doza od 8 mg. Studija je zaključila da se očekuje da će metilen plavi biti terapijski u dozama do 16 mg, a pacijent ne bi vidjeli dodatne koristi od uzimanja viših doza. Predviđa se da će terapeutski efekat biti maksimalan pri 16 mg dan kao monoterapija, izvijestili su naučnici.
Kada je riječ o terapijama za bolesti mozga, dvije se izdvajaju kao najperspektivnije. Metilen plavi i terapija crvenim svetlom su dva široko proučavana pristupa za poboljšanje mitohondrijskog disanja u mozgu zbog njihove sposobnosti da deluju direktno na ćelijski metabolizam i isprave njegove nedostatke. Crveno svetlo i metilen plavi imaju slične korisne efekte na mitohondrijsku funkciju, oksidativna oštećenja, upale i kasnije ponašajne simptome, navodi se u pregledu iz 2020. godine. Kombinovanje metilen plavog sa terapijom crvenim svetlom u protokolu lečenja demencije izgleda kao perspektivna tehnika za sinergijsko maksimiziranje terapijskog potencijala i ubrzanje oporavka metabolički defektnih moždanih ćelija. Više od 264 miliona ljudi širom svijeta trenutno pati od kliničke depresije, ali ovo su samo službeno dijagnostikovani brojevi. Istina je da svi patimo od depresivnih epizoda u različitim tačkama našeg života, pa zar ne bi bilo korisno razumjeti šta se dešava unutar tijela tokom depresije i kako riješiti problem. Mnogi ljudi sa depresijom dobijaju SSRI lekove, ali sa beskonačnom listom ozbiljnih nuspojava kao što su dobijanje na težini, nesanica, seksualna disfunkcija, emocionalna odvojenost, pospanost, anksioznost, nemir, uznemirenost, drhtanje, glavobolje, zamagljen vid, manija, psihoza, halucinacije, suicidne i homicidalne ideje, jer nije sigurno reći da ne deluju. Nepoznato javnosti naučnici već mnogo godina znaju da korijen uzroka depresije nije nedostatak neurotransmitera serotonina. Hipoteza serotonina kliničke depresije postoji više od 50 godina i tvrdi da nedostatak serotonina uzrokuje depresiju. Ova hipoteza je okosnica celokupne linije SSRI lekova koji se koriste od strane miliona ljudi širom svijeta. Ali postoji problem hipoteza serotonina nikad nije dokazana. U stvari, ideja da neadekvatni serotonin uzrokuje depresiju toliko je daleko od stvarnosti da su je u pregledu iz 2015. godine naučnici nazvali teorijom zavere koju guraju proizvođače lekova kako bi prodali lekove naivnoj javnosti. Ispostavilo se da je hipoteza serotonina sa nepouzdanim kliničkim biohemijskim nalazima i teškoćom povezivanja promjena u serotoninskoj aktivnosti sa raspoloženjem na kraju postigla status teorije zavere, čija je izričita svrha bila omogućiti industriji da plasira selektivne inhibitore ponovnog preuzimanja serotonina SSRI naivnoj javnosti. Farmaceutska industrija obmanjuje svakoga ko uzima SSRI lekove i njihovo zdravlje i kvalitet života vjerojatno su se smanjili, isključivo radi financijske koristi. Već decenijama je poznato da stres može pokrenuti simptome depresije. U januaru 2021. godine istraživači iz Sjedinjenih Država i Kine sarađivali su na studiji objavljena u časopisu Translational Psychiatry koja je istraživala adolescentnu depresiju koristeći model depresije izazvane stresom kod primata. Majmuni su bili izloženi stresorima kao što su deprivacija vode, post, ograničenje prostora, hladan stres, stroboskopsko svetlo i neizbježni elektrošokovi. Studija je potvrdila da hronični i nepredvidivi blagi stresori mogu izazvati depresivno i anksiozno ponašanje dok povećavaju hormon stresa kortizol i smanjuju metaboličku stopu. 3 osnovne biološke posljedice stresa u studiji uključuju: stres je izazvao depresiju i anksioznost,
Stres je povećao hormon stresa kortizol i stres je smanjio metaboličku stopu. Mozak je jedinstven po tome što je strogo zavisan od glukoze da bi zadovoljio svoje metaboličke energetske potrebe. Također je jedinstven jer u odnosu na druge dijelove tela mozak zahtjeva proporcionalno mnogo više energije za svoju težinu nego ostatak tela. Dok mozak obično čini oko 2% težine osobe, troši oko 20% energije tela i to u stanju mirovanja. Tokom čitanja, vežbanja ili obavljanja bilo koje kognitivne zahtjevne aktivnosti moždane ćelije troše mnogo više energije. U stvari mozak troši 10 puta veću količinu energije po gramu tkiva nego ostatak tela. Kada je glukoza, koja je glavni izvor goriva za metabolizam moždanih ćelija u kratkom snabdevanju, energetska snabdevenost mozga se brzo prekida. U tom metabolički depresivnom stanju osoba počinje da doživljava sve osjećaje, ponašanja i znakove i simptome depresije. Studija iz 2017. godine obavljena u PLOS ONE pokazuje povezanost između lošeg metaboličkog zdravlja i depresije. U velikoj raznovrsnoj kohorti odraslih proučenih 2018. godine prisustvo depresije bilo je povezano sa disfunkcionalnim metaboličkim zdravljem. Naučna istraživanja depresije su nas odvela daleko, pobijajući lažnu hipotezu o serotoninu i dovodeći nas do onoga što postaje sve očiglednije kako vrijeme prolazi. Depresija je metabolički poremećaj. Naučnici su davali teško depresivnim pacijentima 1 dozu metilen plavog dnevno tokom 3 nedelje i poboljšanje kod pacijenata koji su primali metilen plavo bilo je značajno veće nego kod onih koji su primali placebo. Izuzetno značajna poboljšanja su postignuta kod pacijenata sa malom dozom od samo 15 mg na dan. Jedna od najjedinstvenijih i najfascinantnijih koristi metilen plavog za mozak je njegova sposobnost da oslobodi negativna osjećanja povezana sa prošlim situacijama, omogućavajući korisniku da zadrži pozitivne aspekte tih događaja i pređe preko strahova ili trauma. U naučnom svijetu to se naziva gašenje straha. U stvarnom svijetu ljudi kojima su potrebne ovakve terapije imaju posttraumatski stresni poremećaj. Shvatam da ova tema malo skreće sa teme depresije, ipak postoji definitivno neka preklapanja između depresije i načina na koji ljudi sa posttraumatski stresnim poremećajem doživljavaju svijet, zbog čega sam odlučio da je uključim. Godine 2014. naučnici su davali metilen plavo ljudima sa izraženim strahom od klaustrofobije kako bi utvrdili da li može pomoći u gašenju njihovih strahova. Za studiju objavljenu u američkom časopisu psihijatrije subjekti su bili stisnuti u male tamne komore 6 puta po 5 minuta svaki put, odmah nakon čega su primali ili metilen plavo 260 mg ili placebo. Proces su ponovili mjesec dana kasnije i procijenili nivo straha kod učesnika. Studija je otkrila da su učesnici koji su imali uspješne sesije izlaganja prilično niski nivo straha nakon provedenog vremena u zatvorenim komorama, imali još niži nivoje straha drugi put ako su primili metilen plavo. Zanimljivo je, pacijenti koji su imali neuspješne sesije izlaganja, visoki nivo straha nakon provedenog vremena u zatvorenim komorama su prošli lošije na naknadnom testiranju nakon primanja metilen plavog. Rezultati ove studije su bili malo manje zadovoljavajući nego što sam se nadao, ali i dalje na neki način obećavajući. Metilen plavo poboljšava pamćenje i zadržavanje gašenja straha kada se daje nakon uspješne sesije izlaganja, ali može imati štetan efekat na gašenje kada se daje nakon neuspješne sesije izlaganja, zaključili su istraživači. Novije studije koje koriste metilen plavo za gašenje straha izvijestile su o pozitivnim efektima u sprečavanju ponovnog pojavljivanja straha u određenim podgrupama životinja.
Randomizovano kontrolisano ispitivanje iz 2017. na ljudima sa hroničnim posttraumatskim stresnim poremećajem otkrilo je da je metilen plavo uz imaginarnu terapiju izlaganja, zamišljanje sebe kako držite kraljevsku kobru koje se bojite, uspješno ubrzalo oporavak od gašenja straha kod pacijenata sa hroničnim posttraumatskim stresnim poremećajem. Svi smo rođeni sa veličinom u sebi, ali zbog pogubnih socijalnih efekata koji se vide kod ljudi sa autizmom, deca ili odrasli sa ovom bolešću ne uspevaju da uspostave odnose i kognitivne sposobnosti potrebne za život koji je ispunjen za njih same i koji ima pozitivan utjecaj na druge oko njih. Simptomi autizma uključuju izbjegavanje kontakta očima, nesaradnja ili neigranje sa drugima, odsustvo izraza lica, izbjegavanje fizičkog kontakta, zbunjenost u vezi sa sopstvenim emocijama i emocijama drugih, opšta uznemirenost u prisustvu drugih ljudi. Sada znamo da metilen plavo brzo i na mnogo različitih načina pomaže u ispravljanju disfunkcionalnog metabolizma unutar svih ćelija i tkiva tela. Pitanje koje treba postaviti je da li postoji veza između ASD-a i metaboličke disfunkcije. Gledajući postojeću naučnu literaturu, otkrio sam da se decenijama nagomilavaju dokazi koji sugerišu da je poremećaj iz spektra autizma metabolička bolest. Jedan fenomen koji je snažno povezan sa decom sa autizmom su problemi sa crevima. Studija iz 2020. godine koju su sproveli naučnici sa Univerziteta Duke, Medicinske škole Istočne Virginije i Državnog univerziteta Ohio otkrila je da je povećana ozbiljnost simptoma autizma povezana sa ozbiljnim zatvorom, bolovima u stomaku i drugim problemima sa crevima. Kod autizma postavljamo pitanje da li su problemi sa crevima koje deca doživljavaju suštinski deo same bolesti ili su izazvani drugim simptomima koje deca sa autizmom doživljavaju, rekla je glavna autorka studije Payal Chakraborty. Endotoksin, hemijski poznat kao liposaharid, je otrov koji proizvodi gram negativne bakterije u crevima. Smatram da je prekomjerna proizvodnja endotoksina kod dece s autizmom jedan od najosnovnijih razloga za metaboličku disfunkciju viđenu kod autizma. Da biste smanjili proizvodnju endotoksina u crevima, prvo morate razumjeti kako se endotoksin formira. Evo kako to funkcioniše. Kad god se konzumira hrana koju vaše tijelo ne može da svari, ta hrana ostaje u crevima i služi kao hrana za bakterije. Nakon što bakterije to konzumiraju, endotoksin se proizvodi i izlučuje kao nusprodukt bakterijskog metabolizma. Taj endotoksin zatim nanosi štetu sluznici creva, uzrokujući sve probleme sa crevima koje deca sa autizmom doživljavaju kao suštinski deo bolesti. Endotoksin zatim ulazi u krvotok i u tkivo mozga i tela, negativno utičući na svaku ćeliju sa kojom dođe u kontakt. Idealna količina endotoksina u telu je 0, što manje to bolje. Dakle, kako možemo zaustaviti ili usporiti njegovu proizvodnju? Postoje dva načina da se smanji proizvodnja endotoksina u crevima. Smanjite ili eliminišite konzumaciju hrane koja postiče proizvodnju endotoksina. Unosite antibiotsku hranu, lekove ili druge supstance da ubijete bakterije kako ne bi mogle pretvoriti vlakna i skrob u endotoksin. Hronični neuropatski bol se često opisuje kao pucajući ili gorući bol uzrokovan disfunkcijom nervnog sistema usled traume, infekcije ili smanjenog protoka krvi do tkiva i ishemija. Ponekad je neprekidan i jak, a ponekad dolazi i odlazi. Godine 2015. naučnici sa
multidisciplinarne klinike za bol pri Univerzitetskoj bolnici Uppsala u Švedskoj sproveli su kliničko ispitivanje testirajući metilen plavo na pacijentima sa neuropatskim bolom. 10 pacijenata je nasumično odabrano da primi ili metilen plavo ili placebo. Rezultati pokazuju da su pacijenti koji su primili metilen plavo osjetili olakšanje bola unutar 60 minuta od primjene, a tokom narednih 48 sati nakon primjene smanjenje bola bilo je značajno. Oralni mukozitis je česta i iscrpljujuća nuspojava hemoterapije i radioterapije za liječenje raka koja se manifestuje u obliku bolne upale i ulceracije sluzokože usta. Godine 2021. godine Carlos Roldan i njegovi saradnici sa Univerziteta Texas dali su oralni ispirak metilen plavim 281 pacijentu sa oralnim mukozitisom. Bolni rezultati su smanjeni sa 7,7 na 2,5 nakon oralnog ispirka metilen plavim, a većina pacijenata je postigla kontrolu bola nakon prve 3 doze. To je navelo istraživače da zaključe oralni ispirak metilen plavim je efikasan i siguran tretman za refraktorni bol od oralnog mukozitisa povezanog sa liječenjem raka. Metilen plavo za bol od artritisa. Napredovanje artritisa često rezultira degradacijom hrskavice u zglobovima, uzrokujući povećan bol, nepokretnost i upalu. Ispostavilo se da artritični hrskavični diskovi izlučuju 10 puta više azotnog oksida nego neartritični hrskavični diskovi i ovaj višak azotnog oksida posreduje u degradaciji hrskavice. U studiji iz 2000. godine izraelski naučnici su napisali azotni oksid se čini kao konačni zajednički medijator upale degradacije hrskavice. Veliki lijek za inhibiciju azotnog oksida metilen plavo testiran je da li može imati efekat očuvanja hrskavične matrice. Studija pokazuje da je dodavanje metilen plavog u medij za rast smanjio akumulaciju azotnog oksida i spriječio degradaciju matrice u kultivisanim hrskavičnim diskovima. Povećan azotni oksid je u velikoj mjeri povezan sa migrenama. U nedavnim istraživanjima pregled iz 2018. godine na ovu temu naglašava ulogu azotnog oksida u glavoboljama i preporučuje korištenje inhibitora azot oksid sinteze za liječenje ovog poremećaja. Sposobnost metilen plavog da snažno inhibira proizvodnju azotnog oksida i uklanja postojeći azotni oksid iz tijela i krvi čini ga lijekom od velikog interesa i obećanja za one koji traže tretman zasnovan na dokazima za migrene. Jedna od najizvanrednijih studija ikada sprovedenih o bolu u donjem delu leđa potiče iz Generalne bolnice Oružanih snaga u Pekingu iz 2010. godine. Studija je pokazala snažne dokaze da je injekcija metilen plavog u bolni disk bezbjedan, efikasan i minimalno invazivan metod za liječenje diskogenog bola u donjem delu leđa, daleko efikasniji od bilo kog drugog poznatog tretmana za bol u donjem delu leđa. Dopuna metilen plavim je visoko zaštitna za kardiovaskularnu funkciju u bolesti i starenju. Kroz svoju akciju kao inhibitor azotnog oksida i antioksidans metilen plavo može spriječiti i formiranje novog peroksinitrita i eliminisati postojeći peroksinitrit koji je impliciran u obolelom i starom srcu. Oštećenje srca je uobičajeno kod pacijenata sa dijabetesom, a ako je metilen plavo zapravo zaštitno za srce, trebali bismo očekivati poboljšanu funkciju srca kod dijabetičnih pacijenata koji primaju metilen plavo. Kada su lekari davali metilen plavo 66-godišnjoj dijabetičnoj ženi nakon srčanog udara, ona je brzo i potpuno se oporavila nakon uvođenja infuzije metilen plavog. Rumunski naučnici su
nam pokazali 2017. godine da metilen plavo poboljšava zdravlje srca poboljšanjem mitohondrijske respiracije i smanjenjem oksidativnog stresa. I pošto smo dotakli temu dijabetesa, metilen plavo je pokazao da sprečava dijabetes, obnavlja zdravlje očiju kod pacijenata sa dijabetesom i snižava nivo šećera u krvi u studijama na životinjama sa dijabetesom. Drugim riječima, i kardiovaskularne bolesti i dijabetes su metabolički poremećaji, a njihov osnovni uzrok može biti pozitivno pod utjecajem metilen plavog. Metastaza raka nastaje kada se ćelija raka oslobodi iz tumora i proširi na drugi dio tijela. Metastaza raka je glavni uzrok smrti kod 90% pacijenata sa rakom. U metastazi raka, nakon što ćelija raka pobjegne iz inicijalnog tumora, azotni oksid pokreće adheziju cirkulišućih tumorskih ćelija na telesna tkiva, što je prvi korak u formiranju novog tumora. Ako je azotni oksid tako snažan promotor raka, onda bismo trebali očekivati da svaka supstanca koja može smanjiti koncentraciju ili dejstvo azotnog oksida bude korisna u liječenju raka. Istraživanja o metilen plavom za rak su iznenađujuće brojna, datiraju gotovo 100 godina unazad i pokazuju da metilen plavo može brzo oksigenisati ćelije raka i tumore. Metilen plavo pokazuje vrlo različite efekte pri niskim dozama u poređenju sa visokim dozama. To se naziva hormetički odgovor na dozu, gdje su efekti niske doze suprotni od onih pri visokoj dozi. Metilen plavo je bezbjedan lijek kada se koristi u terapijskim dozama 2 mg po kilogramu, ali može izazvati toksičnost pri visokim dozama. Napisali su Prasad i Ginimuge sa Instituta za medicinske nauke u Belgaumu, Karnataka, Indija. Pri niskim dozama metilen plavo djeluje kao antioksidans unutar mitohondrija, poboljšavajući efikasnost prenosa elektrona između 4 kompleksa unutar mitohondrijskog elektronskog transportnog lanca. Kao rezultat toga manje superoksidnih radikala se generiše tokom procesa oksidativne fosforilacije. Metilen plavo također može spriječiti curenje elektrona uzrokovano bilo čim što inhibira mitohondrijsku funkciju, poput hemikalija iz okoline. Poboljšava metaboličku stopu zaobilazeći blokirane tačke protoka elektrona tokom mitohondrijske respiracije. Pri visokim dozama metilen plavo može imati suprotan efekat, promovišući proizvodnju slobodnih radikala i oksidativni stres u tijelu, kradeći elektrone od kompleksa elektronskog transportnog lanca, djelujući kao prooksidant i uzrokujući povećanje reaktivnih kiseoničkih vrsta. Zanimljivo je da vitamin B3 niacin pokazao da smanjuje citotoksične efekte visokih doza metilen plavog. Sveukupno potencijalno povećanje oksidativnog stresa koje mogu izazvati visoke doze metilen plavog dodatno ukazuje na to da su niske doze bolje od viših. Postoje 3 različita stepena metilen plavog. Industrijski stepen koristi se za bojanje tkanina, hemijski stepen koristi se u laboratorijskim eksperimentima i farmaceutski stepen koristi se za liječenje methemoglobinemije, infekcija urinarnog trakta, predoziranja i smatra se bezbednim za ljudsku upotrebu. Za one koji pate od depresije i zainteresovani su za potencijal korištenja metilen plavog umjesto toksičnih SSRI lijekova sa nuspojavama, važno je napomenuti da su neke objavljene studije slučajeva pronašle negativne reakcije između SSRI psihijatrijskih lijekova i metilen plavog. Nakon intravenske infuzije viših doza metilen plavog neki pacijenti su razvili akutno konfuzno stanje i druge simptome konzistentne sa serotonin sindromom.
Sad, da li ovo znači da neko na SSRI lijekovima nema nade da pređe na metilen plavo? Apsolutno ne, to samo znači da je vjerovatno najbolje postepeno prestati sa uzimanjem SSRI lijekova pre prelaska na metilen plavo. Nešto što bi također moglo pomoći u prelazu je terapija crvenim svetlom. Studija sa Harvarda je pokazala da je jedan tretman terapije crvenim svetlom direktno na čelo rezultirao dugotrajnim povoljnim efektima na anksioznost i depresiju. Razgovarajte sa svojim doktorom pre nego što bilo šta preduzmete i budite sigurni da joj donesete kopiju ove knjige na čitanje. Pošto je metilen plavo odobreno od strane FDA samo za methemoglobinemiju, sigurne i efikasne doze za druge uslove još uvijek nisu utvrđene, međutim postoji mnogo kliničkih studija iz kojih možemo utvrditi dozu koja se čini sigurnom i efikasnom. Kada se uzimaju doze iznad 2 mg po kilogramu, metilen plavo počinje da funkcioniše kao inhibitor monoaminoksidaze, što povećava djelovanje serotonina i može dovesti do serotonin sindroma i drugih nuspojava, uključujući kratak dah, bol u grudima, vrtoglavica, glavobolja, znojenje, zbunjenost, povećan broj otkucaja srca, abnormalne senzacije na koži, peckanje, hladnoća, pečenje, utrnulost, nemir mučnina. Kada lekari administriraju metilen plavo pacijentima intravenski za liječenje methemoglobinemije koriste dozu od 1 do 2 mg po kilogramu. Kako uzeti metilen plavo? Osim situacija koje ugrožavaju život ili hitnih slučajeva kao što su predoziranje lijekovima ili hemijsko trovanje, gdje se infuzija od 12 mg po kilogramu administriraju u bolničkim hitnim službama, preporučujem da započnete terapiju metilen plavim sa dozom od 10 mg dnevno bez obzira na vašu tjelesnu težinu. Sa 1% rastvorom metilen plavog, kao onaj koji preporučujem na kraju ove knjige, svaka kap sadrži 0,5 mg metilen plavog, što znači da ćete za postizanje doze od 10 mg trebati 20 kapi metilen plavog. Počnite dodavanjem 10 kapi 5 mg u čašu vode ili soka i pijte ujutro, zatim 10 kapi 5 mg u čašu vode ili soka i pijte uveče prije spavanja. Probajte ovo tokom jedne nedelje i ako se dobro podnosi i želite više, povećajte svoju dozu na 20 mg po danu. Jedna stvar koju ćete primijetiti čak i pri vrlo niskoj dozi od 10 mg jeste da vam zubi i usta mogu biti privremeno obojeni u plavo. Nemojte se alarmirati, ovo je normalno i očekivano pri korištenju metilen plavog. Plava boja će nestati čim vaše tijelo iskoristi supstancu. Ako smatrate da je to problematično, pokušajte uzimati metilen plavo samo prije spavanja kako bi vaše tijelo imalo dovoljno vremena da ga iskoristi dok spavate. A ja bih vam rekla iz nekog svog ličnog iskustva da sve što počnete sa malom dozom, počnite sa 1 kapi, naravno pripazite. Postoji jako mali broj ljudi koji su imali malo povećanje pritiska, zato moja preporuka je uzmite 1 kap u čašu vode i da ne biste obojili zube, uzmite slamku i pijte tu plavu vodu, metilen plavo kroz slamčicu i vaši zubi će ostati bijeli. I trebalo bi svi vi koji planirate da koristite metilen plavo ili želite da date nekom svom ko je bolestan, da pročitate ovu knjigu, jer ja sam vam rekla jedan deo iz ove knjige. Svi koji želite knjigu, ostavite broj telefona u komentaru i ja ću vam putem Vibera proslijediti knjigu da možete da je pročitate. Mislim da je jako važno da svi koji
želite da koristite metilen plavo, prvo pročitate knjigu. Ovdje postoji i tabela za koje bolesti ide koliko kapi, s tim što je u knjizi naglašeno da svi treba da osjete u svom organizmu, da sami osjete koliko im treba. Nekada manje kapi je bolje, što se kaže, nekada je manje više. Znači, neke male doze mogu itekako da vam pomognu. I eto, još jednom da ponovim, moja preporuka da pročitate knjigu. Ako je želite, ostavite broj telefona u komentaru i ja ću vam je poslati preko